Jeste maci, piju mega maci. Maci već popili. Evo sad ćemo još da damo. Evo sad ćemo da damo još. Ajde maci. Evo maci. Ajde maca, dođe maca. Evo maci, evo. Evo čeka maca. Ajde, čeka. Izvini. Ajde, evo i tu ćemo da sipamo još. Ajde maci. Piju maci mega. Ajde. Jete maci. Maci mali. Da kazi maci, ajde kazi nešto maci. Kazi nešto, ajde kazi. Kazi maci. Jeste maca. Čića maca. Čići. Te pesi maca. Maci, pa taj, sta me juri, maca.